Brate, pažno. Šta je sada ovdje bitno? Ovdje je bitno sljedeće. A to su riječi poslanika, alihi salatu wasalam, ma ena alihi. Ma ena alihi wa ashabi. Na čemu sam ja i na čemu su moji ashabi. Znači ovdje i tekako bitno poimanje vjere ono na čemu su bili ashabi Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. Jer ovo jasno? Ovo dobro razumite. I zato kaže Ibn Luqayyim. Kaže znanje, kaže Allah, kaže poslanik, kaže ashabi. Neko može pomisliti kako je stavio ashabi na nivu Allaha i poslanika. Znači kaže Allah, kaže poslanik u redu. Međutim, danas dođe, svaka frakcija kaže, kaže Allah. Kaže poslanik. Međutim, kad mu spomeneš ashabe, tu ne može. Zato što su ashabi bili slikovit primjer, kaže Allah i kaže poslanik. Znači to su bile generacije i tabini koji su došli. Znači bili su slikovit primjer, kaže Allah i kaže poslanik. Jer kad bi vidjeli samo kako su frakcije razno i bolesno razumijevali tekstove Kur'ana i Sunneta, onda se čudimo. Ali zato i vraćamo na što? Na poimanje ashaba Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. I zato vidite zašto je kod ehli sunnata ili džemata toliko mjesto ashaba Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. Zato što nam oni daju primjer Kur'ana i Sunneta Allahovog Rasula, sallallahu alihi wasalam. I zato ovdje ponavljam ono što sam prethodno bio rekao. Da je menheđ ehli sunnata, znači da priđeš tekstovima Kur'ana i Sunneta i na čemu su bili ashabi, i u to pogledaš i to uzmeš. Međutim, ono što je odlika novotara jeste da prethodno imaju svoje mišljenja i onda će prkaju, da tako kažem. Po Kur'anu i Sunnetu traži nešto što odgovara njima. I zato je njihova odlika, kao što kaže ulema, da spominju ono što je za njih, a ne ono što je protiv njih. I zato bolest šubhi je od najvećih bolesti. I zato, da kažemo, znači, opet ponavljam i kažem, kad bi vidjeli, znači, to nakaradno poimanje Kur'ana i Sunnata i pripisivanje tog Kur'ana i Sunnata, znači čovjek da se začudi. I zato, znači ova bolest kada uđe u čovjeka, znači to je virus, znači bolest novotarije, osim kome se Allah dželle šanuhu smiluje. Osim kome se Allah dželle šanuhu smiluje. I zato pogledajte ovo, znači vidimo to iz primjera. Znači koliko ljudi se pozivaju na nekog šeha, na nekog alema, kaže taj rekne nešto što je protiv, on kaže, ma nije on više, on je otišao s pravog puta, je li tako? Znači, nemojte se čuti tome. Ko čita historiju, to vidi. Kad je Abdullah ibn Abbas raspravio sa Haridžama. Jel tako? Jel raspravio Abdullah ibn Abbas sa Haridžama? Koliko je bilo? Jedni kažu 12.000. Vratilo se na ispravno mišljenje, na mišljenje ibn Abbas, samo 2.000 njih. 10.000 su ostali. I nijesu tijeli da uzmu od ibn Abbas, iako su znali ko je ibn Abbas. I zato nemojte se čuti danas, kada dođu novotari. Znači, kažeš mu hadis, spomeneš mu dokaz, on to odbija. Znači, zato što je to bolest koja je od najvećih bolesti. I zato samo da uzme čovjek primjer, historijske primjere, nastanka novotarija. Ovdje sam spomenuo Haridži. Želim sad ovdje da spomenem ukratko njima. Zato što dolaze neki ljudi koji šire šube. Znači, danas vezano za pojavu ovoga Idiša, Dajiša, nekakvog hilafeta i tako dalje, pa kažu, ne možeš za njih da su Haridžije. Zato što Haridžije počinioca velikog grijeha smatraju nevjernikom. A kaže, mi počinioca velikog grijeha ne smatramo nevjernikom. Je li tako? Možda ste čuli ovaj govor. Dobro, je li istina da su prve Haridžije počinioca velikog grijeha smatrali nevjernikom? Nije to, draga braću, bio nastanak Haridžija. Takav nastanak Haridžija nije bio. Nego Haridžije su nastale kako? Ukratko. Došlo je do sukoba između Alije i koga? Muavije radijallahu ta'ala. I došlo je do velike bitke, velikog sukoba. I veliki broj ljudi je poginuo. Prolila se velika krv. I došli su na ideju takozvanog tahkima. Znači što znači tahkim, sud, pomirenje. Znači sad ne do Allah, nas ima 50 ode, 50 ode, posvađali se i kažemo, Armin će ispred ove skupine, ovaj će ispred ove skupine, nek njih dvojica to, šta? Pomire. A mi ćemo se držati onoga što oni odlučuju. I tako je došlo, pa su rekli da ispred skupine, ispred Muavije radijallahu ta'ala anhu bude ko? Amr ibn As. Da sa strane Ali radijallahu ta'ala anhu bude ko? Ebu Musa al-Ash'ari, ili kasam Abdullah ibn Qais. Dobro. Međutim,
Znači taj tahkim ili taj čin, Haridžije su odbile. Odnosno rekli Ali radijallahu ta'ala anhu, zato što si pristao na to, ti si počinio kufr. I tražili su kasnije od Alije da se pokaje od kufra kako bi, se, kako bi ga prihvatili oni. Dobro, šta, kako je to za njih bio kufr? Je to bilo nešto što je, da je taj tahkim, znači taj sporazum, da je to grijeh, pa da su oni to rekli, to je kufr? Ne. Nego su rekli, pogledajte sad neispravnog mišlja. Allah dželešanu kaže, inil hukmu illa lillah. Sud pripada Allahu. Pa su rekli, ali sud pripada Allahu, a ti su učinio da sud pripada ljudima. Ti su učinio da sud pripada ljudima. I kažu, sad ti si otišao u kufr. Znači, neispravno poimanje stvari koje izvode ili ne izvode iz Allahove tabareke ta'ala vjere. I da kad su oni odvojili, neki kažu 12, neki spominju 20.000. Ali je radijallahu ta'ala anhu je poslao Ibn Abbasa, radijallahu ta'ala anhu. Ali je radijallahu ta'ala anhu je poslao koga? Ibn Abbasa da sa njim raspira. On su znali ko je bio Abdullah ibn Abbas. Jel tako? Znači, znali su da je bio od ashaba, najučeni, najbolji poznava, najbolji koji je poznavao tumačenje Allahove tabareke ta'ala. I došao im je Abdullah ibn Abbas. Lijepo se obuku, dosi ispoštovanje njima, na noge. Pa, im je rekao, zbog čega smatrate takvim Ali radijallahu ta'ala anhu i ashabe koji su sa njim. Jer među Haridžijama niko nije bio koji je bio od ashaba. Pa su rekli, zamirimo Ali radijallahu ta'ala anhu tri stvari. On je rekao, dajte te tri stvari. Kaže, prvo, učinio je da sud pripada ljudima. A sud pripada Allahu. Znači, pogledajte izraza riječi. I zato od najveći odlika ove sekte, znači ove skupine i danas. Znači, ko što je rekla ulema Šejh Gunejman i drugi, za ovaj idiš, daj za sto Haridžije. Jeste igranje sa riječima. I zato rekli su, inil hukmu, sud pripada Allahu. Dobro, jer se razilazimo oko toga da sud pripada Allahu. Međutim, to su uzeli za svoj, da kažemo, slogan. I zato Ali radijallahu ta'ala anhu, kad je to čuo, rekao je šta? Kelimetul haqq radu bihi al-batil. Riječ istine sa kojim se hoće na istinu. Zato danas kad kažu hilafet, islamski hilafet, sud po Allahovom zakonu, tako da je, znači, sve su to lažne stvari. Znači, to su izrazi na osnovu čega bi dobili omladinu. Da kažemo. Kome bi prenijeli tu svoju bolest? Dobro. Pa rekao Abdullah ibn Abbas, dobro, šta je to? Kaže, učinio je sud da sud pripada ljudima. Dobro, kaže, dajte mi drugu. Kaže, drugo, neće da uzmarat ni plijen. Dobro, šta je treće? Šta je treće bilo? Roboj. Ha? Roboj. Ratni plijen, to je u redu. Treće, što je izbrisao da kaže Amirul Mu'minin, vođa pravovjernika. Kaže, ako nije vođa pravovjernika, onda je vođa nevjernika. I rekli su, to su smatrali kufrom kod Ali radijallahu ta'ala. Pa ima Abdullah ibn Abbas rekao, znači da skratim ovo, kaže, zar uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala ne kaže, wa in khiftum shiqaqa bejnihima feba'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha. Ako se njih dvoje raziđu, znači muž i žena, onda pošaljite hakema, pregovarača sa njegove strane i pregovarača sa njene strane. Znači, li to sud nekom mimo Allah? Ne, znači, to je da se pomire. Pa kaže, ako to Allah Đelešanu naređuje kada je u pitanju muž i žena, zar nije preče kada su u pitanju dvije skupine? Kaže, u redu. Kaže, druga stvar, kaže, odbija da uzme ratni plijen. Kakav je on? Pa kaže, zar nije sa Muavijom, Aisha radijallahu ta'ala anha? Kaže, zar neko može zamisliti da uzme Aishu kao robinju? Allah tebareku ta'ala kaže, wa azvađuhu ummahatuhum. A njegove žene su vaše majke. Kaže, ako biste to učinili, otišli biste u kufr. Rekli su rijet. Treća stvar, izbrisao je da kaže Amirul Mu'minin. Rekao je, dobro. Zar poslanika, alaihi salatu wasalam, kada je bila Hudejbija, zar nije izbrisao da kaže Allahu poslanik? Pa šta je onda, ako je Ali radijallahu ta'ala anhu pristao da se izbriše Amirul Mu'minin? Pored svega toga, samo je 2000 se vratilo, 10.000 je ostalo. Neki su rekli, pustite ga, on je Kurejšija. A Allah Đelešanu za Kurejšija kaže, in hum qawmun hasimun. Oni su narod koji voli da raspravlja. Znači, potu je sveo Abdullah ibn Abbasa, radi Allahu ta'ala anhu. Tako da, nije kod prvi Haridžija i kod ovih iz ovog istorijskog. Znači, bilo da kažu, počinio se veliko grijehe nebije. Nego neispravno poimanje Kur'ana i Sunneta, koje vodi čemu? Da proglašavaš muslimane nevjernicima i da im šta? Da dozvoljavaš njihov imetak, njihovu krv. I to je ono što se dešava danas. I zato od sve 73 skupine, 72, jedino čiji je opis došao u hadisima poslanika alejhi salatu vesselam su Haridžije. Jedino tih skupina što je prenešeno vjerodostojno jeste opis Haridžija. I zato od opisa koji je došlo, da poslanik alejhi salatu vesselam kaže yamrukuna min ad-din. Izlaze iz vjere kao što izlazi luk strele. Iako na početku hadisa poslanik alejhi salatu vesselam kaže
kaže ashabima, vi ćete svoj namaz omalovažavati naspram njihovog namaza i vaš post naspram njihovog posta. Znači imaće i bat, ali bat nije mirlo. Nego je mirlo šta? Znanje. Zatim kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ubijaju sljedbenike islama, ostavljaju i do poklonike. I zato kroz istoriju, kad bi negdje zavladale Haridžije, kako su se muslimani izvlačili, da kažu spašavali glavu, rekli bi ja sam kršćan ili židom. Znači slago mi. Znači ovo, je, ovo u osnovi nije dozvoljeno, ali pod slučajem nužde. Rekao bi ja sam kršćan ili židom, onda bi ga ostavljio. Međutim, da zna da si musliman i lehli sunnete, znači to su bijeli. Zatim poslanik alejhi salatu vesselam kaže, le in adraktuhum, kada bi zatekao, pobio bi kao što je pobijen Samud, kao što je pobijen Ad. Zašto kaže kao što je pobijen Ad? To jeste da niko ne ostane od njih. Zato što su oni virus koji se šta? Virus koji. Zatim poslanik alejhi salatu vesselam kaže, šarrul halqi wal khaliq, da su najgora stvorenja. Još što je došlo spomni. Što također spominje šejhul Islam ibn Taymiyyah u svom djelu Minhaju Sunna, jeste da kaže da je njihovo zlo prema muslimanima bilo veće od zla kršćana i židova. Od kršćana i židova. I zato pogledajte. Nakon što se desilo ovo spaljivanje ovoga pilota, znači, čak je meni neko poslao, znači, mišljenja, podavljamo da tako kažemo, mišljenja u leme o spaljivanju čovjeka. Ne znam da li je došlo do nekog od vas. Kako neke kažu da može, šafije kažu da može i tako dalje. Znači, to je fetva od nekakve njihove šerijatske komisije. U leme je naravno, da Allah Đelešanu nagradi, znači pojasnila laž u toj fetvi. Znači laž u toj fetvi. Znači nije čudo da se da sljedbenici strasti lažu. Znači ja ću možda, ne ovdje nego dole u Mostaru, pročitati ovu fetvu i pojasniti, ne kako bi nekoga objeđivo, nego samo kako biste vidjeli, znači laž ovakvih ljudi. Znači kada kažu ova ulema kažu da je dozvoljeno spaljivanje i tako dalje. Znači pored hadisa koji je Buhari, hadis u Buhari, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kaže ashab, kaže poslao nas je poslanik alejhi salatu vesselam i kaže rekao je ako nađete tu dvojicu spalite ih vatrom. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam je zovno i rekao bio sam rekao da ispalite vatrom, međutim sad vam zabranjujem da ispalite vatrom jer vatrom kažnjava samo Allah. Samo Allah subhanahu wa ta'ala. Znači derogirana stvar. Hadis u Buhari. Oni pored toga uzimaju i igraju se sa mišljenjima. Znači ono što sam rekao, za nije Kur'an i Sunnet šta? Magazin iz kojeg uzmaju. Pa kažu ova ulema kaže, ulema kaže, obratite pažnje, ulema kaže, u slučaju da ne možeš doći do neprijatelja, osim granatama, bombama, gdje se može desiti spaljivanje, znači to je dozvoljeno da se koristi. Međutim, da uzmeš, znači kažu, i to spominju da je konsenzus iđma uleme, da uzmeš čovjeka nevjernika kao pojedinca i da ga spališ, to je po konsenzusu zabranjeno. Međutim, oni su govor u leme koji govori o šta? O su, znači, o napadanju na skupinu koja je u tvrđavama, znači, doveli da kažu da šta? Da je to dozvoljeno da se izvrši nad pojedincem. Znači, to je čista laž. I kako onaj koji poziva se na Kur'an i Sunnet može da se tako, da laže i da se igra sa govorom islamskih učenjaka. I zato Allahovi robovi, ono što je izlaz iz ovih stvari, znači, iz ovih bolesti, znači, pogledajte, znači, taj način, da kažem ubijanje, znači to sve ukazuje na bolest takvih ljudi i umno, i umna bolest, i bolest srca i svega. Znači jeste vraćanje na govor islamskih učenjaka. Vraćanje na govor uleme ahli sunnata wal džamata. I zato Allah dao svako dobro. Ovo sada povezujem s onim što smo na početku rekli. Znači ahli sunnata wal džamata, znači nema kod njih tenakulat, prelaze s ovog poimanja na ovo poimanje. Znači oni uzimaju iz Kur'ana i sunnata, uzimaju iz govora islamskih učenjaka. Zato što ti islamski učenjaci su prišli i pogledali kako je Kur'an i Sunnet to rekli. I nemojte tako da kažu, znači, od stvari, od šubhi koji šire. Jer to ulema kada spominje kroz istoriju da je od odlika Haridžija, kažu da je od njihove odlika da omalovažavaju govor uleme. Ili mjesto i položaj uleme. Znači, šta ćete vidjeti kod današnjih Haridžija? Znači, hoćeš vidjeti kod njega da veliča nekog alima, da kaže ono dozvoljno veličanje, da kaže uzima se. Nećeš vidjeti. Nećeš vidjeti to. Nego ćeš vidjeti u najmanju ruku, jer dosta koriste takiju, tukiju. Znači isto oko šije, isto oko rafilije. Znači nije, on će reći ovaj alim dobar, međutim on ne razumije situaciju. Dobro, ako neko, ako svi u Bosni ne razumiju situaciju, jer mogući od sve velike uleme koji čitaju svoje živote, potrošeni na Allahovom putu, podučavajući Allahovom vjeri, da niko od njih ne razumije situaciju, samo ti da razumiješ situaciju. Znači samo tamo neka imena čudna, nepoznata, samo oni razumiju stanje ummeta, a niko od najveće uleme da razumije stanje ummeta. Znači, to je moguće, da tako kažem. I zato, znači, vraćamo se, a to je
Znači, gledaš u dokaz i onda to prihvataš i to vjeruješ. I zato vraćam se na govor što sam pomenuo, govoriš i Sa'dija, da je u Fatihi odgovor na sve šubhe. Znači, ovo sam napravio jednu digresiju, znači da ukažem, znači, na igranje i da kažem manipulaciju izrazima, manipulaciju ljudima. Znači, kako se spominju izrazi, kako se spominju dokazi i tako dalje. I od tih stvari jeste da kažu odlika Haridžija. To je jedna od odlika Haridžija. Isto kada kažemo odlika Mu'tezila je to, to je jedna od njihovih odlika. Odlika Džehmija, to je jedna od njihovih odlika. To je pitanje koje se kasnije pojavilo i koje se pripisalo, odnosno koje su prihvatili Haridžije, a to je da počinio cijelog griha, da je nevijenik, da vično boravi u vatri i tako dalje. Međutim, vraćam se i kažem, znači govori še i Sa'dija, gdje kaže da je u Fatihi odgovor na svaku šubhu, na svaku dilemu. Šta znači na svaku dilemu? Kako da je odgovor na svaku dilemu? Zato što Fatih traži da budeš na putu ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, a vidjeli smo i sadisa da je to put, da je to skupina koja je spašena. I zato što je od odlike ahli sunnata val džamata, obratite pažnju, znači s ovim ću završiti, znači dvije stvari. Znači da je to znači skupina koja je an-nađija i koja je mansura, koja je spašena i koja je pobjedonosna. I zato kaže šejh Islam ibn Taymija na početku svog djela Al-Aqida al-Wasitiyya wa ba'du fa hadha i'tiqadu al-firqati an-najiyah al-mansura ila qiyam as-sa'a. Ovo je vjerovanje pobjedonosne skupine, spašene pobjedonosne skupine. Znači odlika ehli sunnata wal jamaata da je spašena i da je pobjedonosna. Šta znači da je spašena? Odnosi se na što? Među 73 skupine ona je spašena. Šta znači da je pobjedonosna? Znači ona koja je opstala ili međutim, zar ne dođu momenti kada je ehli sunnet al džemat ponižen? Dođu li momenti? Dođu. Međutim, ovdje se misli snaga. Snaga u čemu? Snaga je čina dokaza. Zato što, znači, nasar ili pobjeda biva na dva načina. Ili pobjeda u smislu da se zavlada ili pobjeda dokaza. Međutim, dokaz ehli sunnet al džemata je uvijek taj koji pobjeđuje, pa makar ne znam koliko da novotari bili jaki i koliko malo da bilo ahli sunnata wal jamaata. I zato kaže Allah tabarak wa ta'ala wa inna jundana lahumul ghalibun. I naša vojska je ta koja pobjeđuje. Međutim, dobro, se nije dešavalo su bijeli poslanike. Dešavalo se. Međutim, pobjeda biva na dva načina. Pobjeda sa sabljom, odnosno znači sa vlasti i pobjeda sa dokazima. Ahli sunnata wal jamaata, kao i sledbenici islama, su uvijek dokazanima. Znači da kažemo da svi žive, da su svi u jednom gradu kršćani ili židovi, da živi samo jedan musliman. Ko je jači kad je u pitanju dokaz? Jači je musliman. Tako isto kada je u pitanju ahli sunnet val džemat u odnosu na druge, odnosu na druge frakcije. Znači ovo su bile dvije stvari koje smo spomenuli šta? Iz Fatihe. Prvo, znači da je Fatihe sadržan govor o temhidu. Drugo, da je Fatiha lijek. I potim smo spomenuli, znači lijek od, znači čega od šubhi. A također ćemo spomenuti, znači, lijek od strasti i tako dalje. Inša Allah i ta'ala sljedeći put, za Allah te barek ta'ala pomoć, nastavljamo. Sa ovim, sallallahu ala muhammadinu, ali wa sahbihi wa sallam.